Od 19 šahista u prostoriji gotovo polovina su jako mladi, što je i najveća vrednost pozivnog prvenstva u šahu koji se ovih dana odigrava u Novoj Pazovi, gde su se okupili najbolji klubovi iz naše opštine, a među njima i nekoliko kadetskih prvaka Srbije. Šah igram 2 godine, počela sam sa 8, a najveći uspeh mi je bila sam prvakinja države. Sad vidim da dosta tih mladih u mom, da kažem, mestu i drugim ima mladih, mlade dece koje igraju šah, koje uče, koji to stvarno zanima, tako da mislim da je sigurno popularniji nego prethodnih godina i kad sam ja, da kažem, još baš počinja. Ima dosta, kako da kažem, naučenih ljudi i obrazovanih ljudi koji mogu da, od kojih može svašta da se čuje, da se nauči i dosta može da se proputuje sa šahom. U šah klubu Mladost iz Nove Pazove su se odlučili da se, uprkos epidemiji virusa COVID-19, upuste u organizaciju turnira koji je praktično prvenstvo opštine Stara Pazova u šahu. Turnir je organizovao šah klub Mladost Nova Pazova, generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova i pomogli su apoteka Cvejić i Megaplast Jovanović. Igra se 90 minuta plus 30 sekundi po potezu. Glavni sudija turnira Miodrag Stanković je zadovoljan odazivom šahista i kvalitetom. Imamo najmlađu učesnicu od 12 godina, imamo najstarijeg učesnika Jovu Vukovića koji ima 85 godina. Spoj mladosti i iskustva zaista je jedan sjajan turnir koji će u narednim danima pokazati svu svoju veličinu i snagu. Nakon planetarnog uspeha serije Damin Gambit, šah ponovo doživljava veliku popularnost u najširim masama. Organizatori stoga pozivaju sve koji žele da prate ovaj turnir, dođu do prostorija šah kluba u Novoj Pazovi. Ulaz je slobodan uz obavezu da posetioci pričom ne ometaju takmičare.